有的伊达拉斯是尼玛莫菲勒斯克勒克蒂乌巴克尼莫Prvi Filis si su Filis Latrici, mada ih imam previše. Tako da, da, pa počnimo. Prvi je... Ona. Ona se zove Nina. I ona je iz Filis... Filis... Ove kolekcije. Sa Filisima, sa... Sve da vam pokažem koji ima. Evo sa ove. Iz ove kolekcije. Tako da... Da. Sljedeći... Da, iz srcene kolekcije, to je ljubavne, da. I mislim da ću staviti ovdje. Sljedeći. Sljedeća je Alisa. Iz ružine kolekcije. I ona ovako lepa. Beži. Da. Sljedeći... Ne, sljedeća je... Valentina. Iz ljubavne kolekcije. Imam još jednog, ali ona nema krila. Evo. Da. Sljedeći... Sljedeći fili je san. On je dečak. Da. I ovako sam ga dobila kao... da. Sljedeća je Tija. Evo. Ona je takva i ovaj... Izgleda kao zlata okosa i iz lisnate kolekcije. Ne znam, ali možete da vidite njena krila. Ona je... Ovdje. Zatim... Sljedeći. Sljedeći je Blaze. Iz one nove kolekcije sa Galaptrići kolekcije. Ima svetlaće, ima krila baš šokičasta. I ljubičasti kristal. I ovako izgleda. Sljedeći... Je Jack. I on je iz vodene kolekcije. I zatim... jedan kog ja obožavam. Shadow? Ovo je Shadow. Ona je iz isto Leptire kolekcije. I jako mi se sviđa. I ovdje su poređeni. I zatim... Zatim Taylor. Dečak. I da ovako izgleda. I zadnji preostali je Jeret.
È un acqua sgoda. Tako da... I to su mi svi filisoptrići. I nadam se da vam se svidjela ova kolekcija. Ako jeste, obavezno lajkujte. O da, i ako vam se svidjela ovaj video, lajkujte. Tako da mi se vidimo u jednom idućem videu. A vi mi pišite u komentarima koji vam se najviše sviđa. Od ovih filisa. Bye, ljudi!